Najbolja tenisarka Bratislava Ignjatović, Sveti Sava. Najbolji teniser Veljko Čalić, Tehnička škola. Najbolji strelac kod učenica je Kristina Petrović, gimnazija. Jedina koja ove godine ima dve zlatne medalje i pojedinačno. Najbolji strelac Filip Stojanović, Tehnička škola. Odbojkašica Sara Jovanović, gimnazija. Odbojkaš Aleksa Đunić, Vukarašić. Košarkašica Anja Pešić, gimnazija. Šarkaš Filipović, Sveti Sava. Fudbalerka Maša Đunić, ekonomska. Da ste samo mogli da vidite šta Maša radi na državnom prvenstvu i kako je nivo rotura kroz noge i... Aleksa Tošić, 8. septembar. Atletičarka Neda Cvetković, gimnazija. Rukometašica Saška Antić, ekonomska. Rukometaš Đorđe Mitov, Vuk Karadžić. Gimnastičarka Dajana Živković. Dajana je veliki potencijal u gimnastici, ona je za 0-1 izgubila treći mjesto. Verovatno zato što nije iz Novog Sada i Beograda. Gimnastičar Andrija Petrović, 8. septembar. Najbolja u malim olimpijskim igrama Teja Stojanović, 8. septembar. Najbolji dečak u malim olimpijskim igrama, odnosno učenik, Janko Živković, Vuk Karadžić. Sportistkinja škole Mladost, Aleksandra Jozić. Sportista škole Mladost, Slaviša Renčić. Sportista mlekarske škole Bogdan Ilić. Sportistkinja mlekarske škole Tanja Antić. Sportista srednje stručne škole Milan Jovanović. Sportista
posebno priznanje imamo ovaj, za našeg džudistu Veljka Tričkovića iz tehničke škole. Džudo ima malo drugačiji status u našem takmičenju, ali smo ga mi uvrstili. I imamo jedno priznanje za učenika gimnazije Uroša Ivankovića, koji je plivač, maratonac, preplivao Zabačko jezero, preplivao Vokajsko jezero, sad gdje se spremno šta će da pliva. Ne znam. Je Sofija Rančić iz gimnazije. Učenik sportista je Bogdan Filipović iz tehničke. Učenica sportiskinja kod osnovnih škola je Nađa Anđelković. I učenik sportista za ovu školsku godinu kod osnovne škole je Andrija Antić. Srednje škole, gimnazija Pirot. Muška ekipa tehničke škole. Ženska ekipa osnovne škole Vuk Karadžić. Muška ekipa također osnovna škola Vuk Karadžić. U ukupnom plasmanu kod srednje škole je gimnazija Pirot. Osnovna škola u Karlovcu.